Najčešće tokom hladnih dana javljaju se i bolovi u ramenu. Upravo o ovoj temi govori fizioterapeut Milan Ilić iz Fiziocentra. Jedan od najvećih problema savremene populacije je bolno rame. Bolno rame se otprilike javlja u nekim periodima kada je povećana vlažnost vazduha i u periodima kada se menja klima. Kada nam dođe pacijent sa bolnim ramenom, najprije odradimo nekih par testova da pogledamo šta je u pitanju, znači da li je u pitanju duga tetiva bicepsa, supraspinatusa ili je u pitanju nešto cervikalnog tipa. Problem ramena rešavamo adekvatno fizikalnom terapijom, to veoma intenzivno fizikalnom terapijom u trajanju od nekih 10 dana. Primenjuju se sve moguće procedure, elektroterapije, laser, ultrazvuk, magnetna terapija i posle tih 10 dana koje služe za obezboljavanje krećemo sa vežbama. Vežbe umeju da budu dosta bolne zato što je rame zaleđeno, a samim tim pacijent štedi svoje rame, neće da ga pokreće, svaki pokret izaziva bol. Na taj način kad štedi svoje rame, on se još više skraćuje sedative, on se još više ledi i to je neki taj začarani krug. U početku vežbe koje budemo radili sa pacijentom bit će bolne, ali kasnije kako vreme bude odmicalo, vežbe će biti sve lakše i jednostavnije za izvođenje. Radimo na maksimalnoj amplitudi pokreta, znači radimo sa pacijentom vežbe do izvodljive amplitude pokreta, ako pacijent može do 90 stepeni, mi onda samo lagano izvučemo rame i dodamo otprilike još neki mali period, još par stepeni. Tu se otprilike javlja taj neki bol, onda sad mi samo sačekamo, izvučemo ruku i sačekamo još malo. Radimo vežbe u fleksiji, abdukciji, adukciji, odnosno u odmicanju i primicanju i vežbe u rotaciji. Otprilike vežbe istezanja se rade 5 do 10 tretmana dok ne postignemo zadovoljavajuću amplitudu. A odmah posle toga krećemo na na jačanje mišića i to radimo, jačamo mišiće ramena, ramenog pojasa, mišiće grudne mišiće, mišiće rotatora ramena koje se nalaze pozadi, mišiće leđa i mišiće vrata.